Dobar dan, nadam se da ste dobro i dobrodošli u ovu novu nastavnu jedinicu pod nazivom Relativno pozicioniranje. Ova nastavna jedinica namijenjena je učenicima četvrtih razreda, 4.3 i 4.4, u sklopu predmeta geodezija. U sklopu današnje nastavne jedinice bit će riječi o relativnom pozicioniranju, zatim o linearnim nezavisnim vektorima, o dužini vektora i na kraju bit će riječi o literaturi koja je korištena za ovu nastavnu jedinicu. Iako je ideja apsolutnog ili autonomnog pozicioniranja bila osnovna kod projektovanja implementacije cijelog GPS sistema, u geodeziji i u srodnim naukama ipak se pokazalo da relativno pozicioniranje daje bolje rezultate. Ono podrazumijeva mjerenje u istoj sesiji dva prijemnika uz dovoljno dugo posjedanje tačaka, tačnost izmjerene prostorne dužine ili vektora između tačaka baze može biti bolja od centimetra, ako gledate neke specifikacije proizvođača koji prave ovu opremu. Realna tačnost krajnjeg proizvoda GPS mjerenja zavisi od mnogo faktora, od kojih je najznačajniji kvalitet korištenih transformacionih parametara. Što se tiče transformacionih parametara, u okviru fotogrametrije bilo je riječi o transformacionim parametrima, 7 takozvanih transformacionih parametara iz koordinatnog sistema modela u državni koordinatni sistem, pa možete napraviti analogiju između ta dva. Nećemo ulaziti puno u detalje oko ovoga, ali uglavnom da znate da je to transformacija iz elipsoidnog u geoidni, pa iz geoidnog u državni koordinatni sistem. Ali o tom će biti riječi drugom priliku. Osnovni koncept relativnog pozicioniranja je proglašavanje jedne od dvije tačke baze poznatom, a druge nepoznatom. Znači, postavljaju se dva prijemnika minimum, jedan na poznatu, a jedan na nepoznatu tačku. Time određujemo koordinate nepoznate tačke u sistemu poznate. Ako su vam sve tačke poznate u istom sistemu, onda će nam i sva naknada mjerenja biti u istom sistemu. Naravno, koordinate poznate tačke određene su na neki drugi način, ako se pitate kako baš znamo jednu, a drugu ne znamo. Sjetite se samo kako se počelo s određivanjem položaja trigonometrijskih tačaka. Danas postoji i drugi način, savremeni, kako doći do položaja neke tačke geodetske, a da nije GPS ili da nije trigonometrijska mreža. Ali o tom će biti riječi na fakultetu. Ovdje treba uzeti u obzir da centar Zemlje je promjenjiva kategorija zbog međusobnog dejstva ostalih tijela u sunčevom sistemu, tako da se ne može govoriti o jednom fiksnom koordinatnom početku. Samo tu da naglasim, pošto sam spominjao transformaciju koordinatne sisteme. Znači, vi ako vršite opažanje i ako uzmete GPS opažanje i uzmete jednu tačku kao poznatu, s vremena na vrijeme morate i nju prekontrolisati u odnosu na drugi, uslovno rečeno, veći sistem ili viši sistem po nekom redu i nekoj hijerarhiji, jer ona vremenom mijenja svoj položaj. Zato vrijeme kao jedna dimenzija koja se uključuje GPS mjerenjima ima dodatnu težinu. O tom je bilo riječi da je vrijeme praktično četvrta koordinata, četvrta nepoznata, i sjećate se da za određivanje položaja tačaka moramo imati opažanja sa 4 satelita, za x, y, z i malo t. To jeste delta te vremensku razliku, ali uglavnom sve se svodi na mjerenje vremena. Znači, periodična mjerenja su neophodna i na poznatim tačkama, jer u apsolutnom smislu državni koordinatni sistem nije fiksiran. Ono što je bitno da zapamtite, znači relativno pozicioniranje se svodi na to da se jedan prijemnik postavlja na poznatu, a drugi na nepoznatu. Znači, uslov da bi se izvodile ova vrsta primjera, to jeste da bi se vršilo GPS snimanje u relativnom pozicioniranju, bitno je da imate minimum dva prijemnika. I onda sesije se rade, to ćete vidjeti u toku ove lekcije na koji način. Da bi razumjeli šta znači linearno nezavisni vektor, posmatrajte sliku 1. Zamislite da za potrebe detaljnog snimanja neophodno je postaviti 4 tačke sa kojih će snimanje biti izvršeno. Neka su na raspolaganju 4 GPS prijemnika. Pitanje za vas: iz koliko sesija možemo izvršiti, to jeste završiti, određivanje koordinata ove 4 tačke?
Pritom nije potrebno nikakvo povezivanje sa državnom mrežom, znači riječ je o jednoj relativnoj mreži, to jeste o mreži koja nije uvezana u državni koordinatni sistem. Neki laički odgovor bi bio naravno jedan, jer spajanjem četiri tačke u svim kombinacijama možemo formirati šest vektora. Previd u ovakvom razmatranju predstavlja linearna kombinacija vektora. Ako bi uzeli primjera rad, evo na ovoj prvoj slici 1, 2 i 3, vektor 3, 1 se uvijek može sračunati matematički, kao linearna kombinacija prethodna dva vektora. To znači da vektor 3, 1 nije linearno nezavisan u odnosu na vektor 1, 2 i na vektor 2, 3. Čak i ako bismo probali da obradimo ova tri vektora, rezultati bi pokazali da oni ne zatvaraju trougao. To je ono o čemu stalno govorim. Vi ako mjerite recimo sa teodolitom u trouglu pravce horizontalne, izmjerite, to jeste sračunate tri ugla kao razliku pravaca. Zbog greške teodolita, to jeste greške nesavršenosti instrumenta, sigurno nećete dobiti da zbiru ta tri ugla 180 stepeni. Znači, gledajući ovu sliku lijevu, gdje su prikazani linearno nezavisni vektori, možda možete naslutiti u zavisnosti od broja prijemnika koliko linearno nezavisnih vektora maksimalno možemo izvući. Obratite pažnju na desnu sliku. Vrlo prosto, ako imate n prijemnika, vi možete odrediti n-1 nezavisnih vektora. Ono što je vrlo bitno i zašto se ovo u stvari radi, je činjenica da za uspješno i efikasno mjerenje morate da imate plan opažanja. Znači svako mjerenje poput ovoga, bilo da je riječ o apsolutnom, bilo da je riječ o relativnom, sad je riječ o relativnom, ali za jednu takozvanu GPS kampanju morate da imate plan mjerenja. Šta znači efikasno? Znači da u što kraćem vremenskom periodu uradite najbolje mogući posao, to jeste da ispunite uslove zahtijevane tačnosti. Da bi to ostvarili, morate imati jedan plan, ovdje vidite na ove dvije slike. Slika 3 govori vam o premještanju između sesija u mreži. Kako da premještate prijemnike ako imate 4 prijemnika, a slika 4 govori o premještanju GPS prijemnika u mreži ako imate 2 prijemnika. Na slici broj 3, arapskim slovima označeni su brojevi tačaka. Tačaka je ukupno 12. Malim slovima su označeni vektori, a velikim slovima su označene sesije. Ovim strelicama označena su pomjeranja prijemnika. Tako da recimo u sesiji A prijemnici su postavljeni na tačkama 1, 2, 4 i 5. I opažani su vektori 1, 4, 1, 2 i 1, 5. U sesiji B prijemnici, pošto su premješteni sa 1 na 7 i sa 2 na 8, bit će opažani vektori 4, 7, 4, 5 i 5, 8. Po toj analogiji zatvorit ćete ovu figuru. Slično tome možete da vidite i na slici 4. Slučaj je drugačiji jer se smanjuje broj prijemnika. A predstavlja broj sesije, 1 predstavlja broj prijemnika gdje se nalazi prijemnik broj 1, 2 naravno gdje se nalazi prijemnik broj 2, a strelica predstavlja kako se prijemnik pomjerao. Broj u ovom kvadratu predstavlja broj pomjeraja. Znači prva sesija A bit će za ovaj vektor ovdje što vidite, pa onda u B sesiji prijemnik će se pomjeriti sa ove tačke ovdje, na ovu točku dole desno i tako dalje. Znači ponavljam opet, vrlo bitna stvar je da zapamtite da svako GPS mjerenje koje se radi mora biti unaprijed planirano, što znači mora postojati plan kako će se premještati prijemnici u samoj mreži. Što se tiče dužine vektora i šta utiče na tačnost GPS mjerenja, čućete na sljedećem slajdu. Elektromagnetni talas, koji praktično putuje od satelita do prijemnika, na svom putu prolazi kroz slojeve atmosfere, od kojih su, eto, u ovom slučaju najvažniji, troposfera i ionosfera. U ovim slojevima dešavaju se različita kašnjenja. Kako je vrijeme veličina koju mjerimo,
kašnjenje ima uticaj na tačnost mjerenja. Znači ovdje možete vidjeti satelit, jedan i drugi, na zemlji se nalazi i prijemnik, ako možda vam je poznato ovom je recimo ručni jedan GPS prijemnik, i vidite sloj ionosfere i vidite sloj troposfere. Ako vidite ovu crvenu liniju, prije ako pogledate bolje, vidjet ćete da se ona jednim dijelom prelama, krivi, i to je upravo izazvano uticajima troposfere i ionosfere. Troposferski uticaj je takav da se on ne može eliminisati korištenjem jednog, drugog ili trećeg uređaja, to jeste različitog proizvođača. Najbolje što može da se uradi je mjerenje atmosferskih parametara duž putanje zraka i da se to ubaci u matematički model koji se naziva troposferska korekcija. Naravno, ovo mjerenje ne može se pratiti duž čitave putanje, tako da se radi sljedeće. Vrši se mjerenje temperature i pritiska u blizini prijemnika. I uz dodatne transformacijne, to jeste korektivne parametre, koje daju određene agencije koje se bavi isključivo ovim poslom, vi u sklopu programa koji koristite za obradu podataka ubacujete praktično te vrijednosti da bi dobili takozvanu troposfersku korekciju. To je ono o čemu sam govorio malo prije. Uticaj ionosfere je nešto drugačiji. On se može eliminisati korištenjem dvofrekventnih prijemnika. O tome sam vam govorio već zašto prednost imaju dvofrekventni prijemnici u odnosu na jednofrekventni. Znači matematičkim sistemima, to jeste sistemima jednačina, može se eliminisati ovaj uticaj ili značajno smanjiti. Kako god, tačnost mjerenja vektora, to jeste dužina, daje se poput tačnosti mjerenja dužina elektrooptičkim daljinomjerom. Ovo što vidite 5 mm plus 1 ppm po kilometru bila bi recimo tačnost za neku statičku metodu. Ako se recimo prijemnici nalaze na rastojanju od 5 km, tačnost mjerenja bit će 5 mm plus 5 puta ppm po kilometru, znači milioniti dio kilometara, a to je milimetar, 5 plus 5, 10. Znači tačnost mjerenja samih vektora bio bi 1 cm ili 10 mm. Na samom kraju naveo bih literaturu koju sam koristio kao materijal za objašnjavanje ove nastavne jedinice, a to je Globalni navigacioni satelitski sistemi, autora profesora Vukana Ogrizovića, Beograd 2012. i materijal dostupan na internetu. Ukoliko imate nekih nejasnoća, slobodno pišite, pitajte. A ono što bi vi trebali da zapamtite, ono o čemu je danas bilo riječi, to jeste šta je najbitnije s ovog časa, da znate šta je relativno pozicioniranje, koliko minimalno prijemnika vam je potrebno, šta su nezavisni vektori, zašto je bitno da se pravi kampanja, kako se pomjeraju prijemnici, šta utiče na dužinu vektora, to jeste koji sve faktori imaju uticaja na tačnost dužine vektora i kako recimo da se računa, obratite pažnju, vratit ću se na slajd, znači kako da izračunate tačnost mjerenih vektora. Vrlo prosto, da ubacite ovu, ajde uslovno rečeno, adicionu multiplikacionu konstantu za određenu dužinu koja se izmjerila. To bi bilo sve za danas. Ponavljam, ukoliko imate nekih pitanja, pišite, ja ću biti voljan da vam odgovorim. Doviđenja.